Bili održane firme, ali... da kriniti, ali ne budemo sad sam...
Thank you.
znam taj refren. Ne, neći. Sve ću zaboraviti. Thank you.
kad ima... Check out Tesla.
Thank you.
also lies here. Thank you.
Thank you.
Šta je vama što nije u Thank you.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Konjica loži po dole vidimo sad u stvari. Ja čao te, svi što na maju. Na spomenu. Thank you.
sending message to me. Like they met me and Thank you.